Već dva dana se ne stišavaju reakcije na prisustvo našeg vojno-diplomatskog predstavnika u Hrvatskoj, pukovnika Ivana Mašulovića, obilježavanju godišnjice akcije Oluja u Kninu. Konačno se oglasio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Komentarišući, on je podsjetio na izjavu premijera Duška Markovića, koji je tokom posjete Beogradu obećao da će Crna Gora voditi računa o interesima Srbije. Imali smo i slučaj slanja njihovih oficira u NATO misiju na Kosovu, imali smo i ovaj slučaj. Ja sve što mogu da kažem, hvala vam prijatelji na tome kako vodite računa o Srbiji, srpskom narodu i našim interesima. Reakcije na jučerašnje saopštenje Ministarstva odbrane u kom se navodi da je prisustvo Mašulovića u Kninu diplomatski protokol stižu iz crnogorske opozicije. U Demokratskom frontu vjeruju da činjenica da je ministarstvu trebalo čitav dan da reaguje govori da su u vladi očekivali da će predstavnik režima ostati neprimijećen od javnosti, čime bi vlada prikrila sramotu koju je nanijela Crnoj Gori i ujedno se dodvorila onima koji proslavljaju, kako kažu, najveće etničko čišćenje nakon Drugog svjetskog rata. Iz Ujedinjene Crne Gore su pozdravili inicijativu o sjednici parlamenta na kojoj bi se raspravljalo o tom, kako kažu, sramnom činu. Iz Prave Crne Gore traži izvinjenje ministra Predraga Boškovića srpskom narodu. U Demosu pak ocjenjuju da je prisustvo crnogorskog predstavnika na proslavi Oluje bruka cijele države, a da saopštenje Ministarstva odbrane, koje je anonimnom formom trebalo da prikrije lične odgovornosti za nastali mučni skandal u Kninu, samo povećalo dimenzije nastale bruke. Posebno sporno je, vjeruju u opoziciji, poređenje obilježavanja etničkog čišćenja sa bezazlenim civilizacijskim činom. Osim Oluje, goruća tema u Srbiji je i formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu, koja bi po briselskom sporazumu predlagala komandanta regionalne policije na sjeveru zemlje. Nažalost, Albanci uz prećutnu saglasnost ili, da budem još precizniji, bez jasnog protivljenja Evropske unije nisu ispunili svoju jedinu obavezu, a to je formiranje zajednice srpskih opština. Zvanični Beograd, poručuje Vučić, neće odustati od formiranja zajednice, bez koje, kako kaže, nema mira između Srba i Albanaca na Kosovu, ali ne postoji lako, jednostavno ili bezbolno rješenje. Jedan put bi bio da Srbi sami to preduzmu i malo ko bi mogao na bilo koji način da je racionalnih, ozbiljnih i odgovornih argumenata u svetu da im to zameri. Sa druge strane, ukoliko bi to Srbi uradili, postojala bi opasnost jednostranih akcija Prištine, a mnogi iz zapadnog sveta bi jedva čekali da pruže podršku takvim jednostranim akcijama koje bi služile za konačni obračun Prištine, pre svega sa severom Kosova i Metohije. Nikakvih, međutim, tajnih odluka i rješenja neće biti, poručuje Vučić, naglašavajući da će odgovornost osim njega morati da pokažu i građani Srbije, jednom kada pred njih stigne konkretno rješenje za kosovski problem.